Februarski dani kulture u kulturno-informativnom centru Zeta u Golubovcima, svakako sjajna kulturna ponuda glavnog grada i tokom ovih zimskih mjeseci. O samom programu, učesnicima, trenutnim aktivnostima i onima koji slijede detaljnije sa našim gostom u ime Kica Zeta, Zarija Kračković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Februarski dani kulture u Zeti 2017. počeli su sinoć sa programom književne večeri, pisci iz Zete, njih 13, zajedno sa u muzičkom dijelu gostom Milenom Jovićević, sinoć su otvorili Februarske dane kulture. Priprema se raznovrstan, sadržajan program za svakog ponešto. Imaćemo 10 programa ukupno u ovom mjesecu, već 9. dakle u četvrtak imamo nastavak programa, a to je pozorišna predstava Najluđa noć, predstava Dramar teatra iz Beograda, po tekstu Stevana Vasića igraju Mirjana Mičić, Milenko Pavlov, Gojko Baletić i Ljiljana Đurić. Za petak je predviđena izložba likovnih radova, također umjetnika i slikara i skulptora sa područja Zete. Već narednog ponedjeljka, 13. uoči dana zaljubljenih, je tradicionalno gost Zdravko Đuranović, koncert narodne muzike, učestvuje ukupno 19 imena sa crnogorske estrade. Program za 14. predviđen je Milan Lane Gutović, istaknuti umjetnik beogradski, sa svojom predstavom Ukrađena ličnost, ličnost bez T, da njegov čuveni Šojić, jedna zaista smjehotresna predstava za komedija koju svi rado gledamo i tako dalje. Zatim slijedi program dalje. U utorak 21. je pozorišna predstava za djecu malog ateljeja Arlekin. Glume mladi glumci tog ateljeja, izvode pjesmu Čedo i Rako, Together Forever. A onda slijedi petak, odnosno subota, 25. februar, kada gostuje folklorni ansambl Crna Gora. Nedjelja 26. je također večer folklora, a nastupit će folklorni ansambal Slobodan Ali Grudić i Kulturno-umjetničko društvo Zeta, da bi te večeri folklora zaključili u ponedjeljak nastupom folklornog ansambla Slavija. Ovogodišnje, dakle, Februarske dane kulture zaključit ćemo izložbom likovnih radova na temu Moja Zeta, radova učenika 4 osnovne škole, Milan Vukotić iz Golubovaca, Niko Marač iz Bijelog polja, Zarija Ujošević iz Mataguža i Vladika Danilo iz Srpske. Dakle, eto, kao što vidite, ja raznovrstan, ja se nadam i sadržajan, kakav je bio i prošle prethodne noći na otvaranju, kada je nastupilo, rekao sam već, 13 pjesnika sa područja Zete, ako nije problem, ja bih naveo i imena njihova. Arso Popović, Dušica Pajović, Stojan Slobo Miranović, Ljubica Raković, Marinko Maraš, Danilo Pajović, Slavka Klikovac, Vojo Vuletić, Rajko Joličić, Olga Klikovac, Vojo Đuretić, Rajo Boljević, Anika Vuletić, a rekao se već u muzičkom dijelu programa, učestvovala je Milena Jovićević, sve je pripremila i vodila profesorica Olga Klikovac. Jedno zaista uspješno veče i ja se moram ovoga puta i zahvaliti svim učesnicima, ali reći da je mala sala u Kulturno-informativnom centru Zeta bila tijesna da primi sve one ljude koji vole pjesničku riječ, koji vole taj izraz u književnosti i tako dalje. Odlično. Da li je ova manifestacija Februarske dane kulture prvi put nešto što organizujete ove godine u saradnji sa glavnim gradom? To je tradicionalna naša manifestacija koja je svakog februara, dakle već 12. godina koliko postoji Kulturno-informativni centar Zeta u Golubovcima, i nastojimo da uvijek taj program bude sadržajan, odnosno raznovrstan, sa raznom tematikom, kao što je i ovoga puta.
i uvijek tu bude od 9 do 10, 12 programa tokom najkraćeg mjeseca u godini. Kakva je posjeta, da li ste zadovoljni? Rekli ste, sinoć je bila mala sala, dosta upravo, tjesna da primi sve. Upravo tako, te programe uglavnom pune salu, međutim ima i programa koji nisu toliko interesanti našoj publici, ali iz godine u godinu to interesovanje za naše programe raste i sve više onih ljudi koji vole da dođu i da pogledaju, evo im i prilike. Prvo će biti, znači, narednog četvrtka u 19 sati, pozorišna predstava Najluđa noć, dramskog teatra iz Beograda. Učestvuju poznati glumci, ja se nadam da će i ta predstava biti posjećena. A da ne pričam, Milan Lane Gutović, njegova gostovanja prošlog februara, prošle godine, izveo je dvije predstave. Tu je bilo velika sala, Dupke puna, tako da očekujemo da i ove godine bude i jedna i druga, a vjerujem i predstava za djecu koja će biti održana 21. u utorak u 13 sati. Inače, svi programi su od 19 sati, a predstava, dakle, pozorišna i izložba slika đačkih radova je u podne, odnosno u 13 sati. Odlično, eto, puno prilike da naši sugrađani posjete KIC Zeta u Golubovcima i svakako sjajan i nemjerljiv doprinos dajete kulturnoj ponudi glavnog grada. Za kraj pitanje, da li ste zadovoljni u kakvim uslovima radite, sa kakvim kadrom raspolažete i da li imate dovoljno sredstava iz budžeta glavnog grada da pokrijete sve ove manifestacije, da dovedete tako zvučna imena iz polja umjetnosti? Pa ovoga puta se moram pohvaliti da je ta saradnja sa glavnim gradom na jednom visokom nivou i da oni nama uglavnom izlaze u susret za realizaciju mnogobrojnih programa tokom godine. Međutim, ulaganje u kulturu su uvijek nedostačna, jer uvijek treba više. Normalno da su neka vremena kada je ta kulturna ponuda bila možda i u nekom periodu bolja, bila su i kvalitetnija ta neka rješenja, međutim, kada se tiče tehničke osposobljenosti za realizaciju određenih programa, tu imamo malih problema. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu, uz podršku naravno glavnog grada i gradske opštine Golubovci, uspjeti da neke nedostatke u tehničkom smislu realizujemo, odnosno da ih usavršimo i da krenemo sa realizacijom, na primjer, filmskih programa. A to smo imali nekada prije 20. godina, međutim, ta vremena su prošla, filmske trake više u onom klasičnom smislu nema i to je to. Da. Puno uspjeha u daljem radu i naravno da istrajete u cilju poboljšanja uslova rada KIC Zeta. Hvala još jednom što ste bili. Hvala i vama na pozivu.